Period zimskog mirovanja u poljoprivredi je vreme kada se održavaju naučni, stručni i edukativni skupovi namenjeni za sve koji su uključeni u agrarnu proizvodnju. Stručnjaci podsjećaju naše kako ratare, voćare, vinogradare da ih posećuju i prate novine koje se dešavaju, kaže Zorica Lilić, diplomirani inženjer zaštite bilja. Naša stručna služba poljoprivredna znači je u koraku sa evropskim skupovima, trudimo se da na tom nivou i održavamo te skupove, da se prezentuju radovi, to bolje od mene znaju i profesori i nauka katedra na poljoprivrednim fakultetima. Ja imam dosta kolega i stvarno se predano radi u našim i laboratorijama, institucijama, da bi se to posle prenosilo na papir i na simpozijume. Nadam se da će se simpozijum ratara ove godine održati. Simpozijum voćara već je objavljen 28. februara ove godine. Mislim u Vrniku da su krenuli. Naš seminar stručni skup o zaštiti bilja je standardno u novembru. Vidjet ćemo u zavisnosti od situacije u zemlji. Poznate, ali nadam se da će se održati i pozivamo ljude da dolaze na te skupove i da se poljoprivredni proizvođači edukuju što više, da pitaju. Znači, mi smo polazna stanica poljoprivredne apoteke, dalje pitamo stručne službe pitaju laboratorije na fakultetima, fakulteti u inostranstvu, tako da se nadam da ćemo mi u korak sa Evropom da krenemo i dignemo nivo poljoprivredne proizvodnje na evropski. Od skupova koji nam slede, evo, najavljujemo tradicionalno savjetovanje agronoma na Zlatiboru i zimski seminar farmera koji će biti održan na Tari.